ovde se radi o projektu Evropske unije, znači koje Evropska unija finansira po direktnom grantu koji je Nacionalna služba za zapošljavanje dobila u iznosu od 6,5 miliona evra i kako se zove program EU IPA 2012. Ovaj projekat predviđa uključivanje 5400 nezaposlenih lica sa evidencije nacionalne službe, znači za teritoriju cele Srbije govorimo znači ciframa, i uključivanje u to i 300 lica romske nacionalnosti ukoliko pripadaju tim grupama teže zapošljivih. Znači, Evropska unija u stvari finansira konkretno u ovom slučaju obuke za tržište rada i prema kategorijama teže zapošljivih. Šta znači? Znači, u ove obuke smo uključivali lica koja pripadaju određenim ciljnim grupama koje u stvari projekat i finansira, a to su lica koja su u dugoročnoj nezaposlenosti, znači lica koja čekaju duže od godine dana na evidenciji za zaposlenje, zatim lica koja su bez kvalifikacija ili sa niskim kvalifikacijama starosti do 30 godina, zatim lica bez obzira na godine starosti sa niskim kvalifikacijama ili bez kvalifikacija, i posebnu grupu imamo lica u dugoročnoj nezaposlenosti koji se uključuju u program osnovne informatičke obuke. Tako da, konkretno, ako govorimo za filijalu Pirot, mi imamo po planu koji smo dobili i predviđenom planu i programu koji smo i mi dali kao predlog kataloga obuka koje su potrebne za potrebe tržišta rada filijale Pirot, uključivanje 84 lica u obuke. Ovoga puta koliko je lica? Trenutno imamo i završene su obuke za 74 lica. Imamo još jednu obuku koja u toku je selekcija lica i trebala bi obuka da krene do kraja avgusta, početak septembra, obuka za engleski jezik za 10 lica, srednji nivo. Znači, to je jedina obuka koja je po ovom projektu ostala, znači i koja treba da se izrealizuje praktično negde do kraja oktobra, a inače celokupan projekat za ovu godinu po obukama, rok je 20. decembar za kompletnu realizaciju, znači svih obuka. Konkretno ovog puta, koja su znanja stekli kandidati? Kandidati su stekli određena znanja i veštine, da kažem, za rad, na primjer, na konkretnim poslovima, za određene poslove i eventualno opšta znanja kroz osnovnu informatičku obuku, kroz obuku za engleski jezik, nešto što je prilagodljivo i primenljivo kod bilo kog zaposlenja, da kažem. Tržištu rada, zapravo je tako. Znači, ja kada govorim, znači, osnovna informatička obuka i engleski jezik je nešto, neki nivo opšteg znanja koje je potrebno bilo gde da se radi, znači, može kandidat da iskoristi pri bilo kom zaposlenju. Što se tiče ostali, mi smo, znači, tipa tu imali obuku za cvećare, za sobarice, za poslastičare, za poslovne knjige, za kozmetičare. Tu govorimo o nekoj vrsti, da kažemo, i prekvalifikacije, ali govorimo o tim nekim dodatnim znanjima i veštinama koja su lica kroz obuke da bi mogli konkretni posao da obavljaju. Danas konkretno delimo sertifikate za obuku za kozmetičare, bilo je 7 polaznika, inače na terenu ovde je Luminica Jovanović bila izvođač, konkretno za Panaceu Beograd. Mogu da istaknem da pored sertifikata koje dobijaju, Panacea je dala jedan poklon paket svim polaznicima, znači po jedan paket za negovanje i za noktiju. Znači, da bi eventualno polaznici, ukoliko žele da samostalno započnu sopstveni biznis, bude neki početak i nešto što mogu da iskoriste ukoliko žele da same nešto rade.